Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku Pirotskog okruga. Na dlanu izvinjavamo se zbog malog kašnjenja početka Hronike. 9. maj, trenutna temperatura u našem gradu je 23 stepena, puno događaja i puno onih informacija, naročito iz oblasti sporta koje su važne i koje ćete čuti u narednih pola sata u Hronici okruga. Pričamo o energetskoj efikasnosti, o jednoj lepoj razmeni učenika, naime Srednja stručna škola iz Pirota. Domaćin je svojim vršnjacima iz Severne Makedonije, opširnije u Hronici okruga. Saška Sokolov, 3 zlatne medalje. U Italiji, opširnije, kolega Borivoje Petrović se zaista potrudio da vam sve sportske događaje dočara onako kako treba. Ja vam predlažem da ostanete sa nama na početku Hronike, gledamo koji su to vesti obeležile današnji dan, 9. maj. Grad Pirot raspisao javni poziv za privredne subjekte za mere energetske efikasnosti. Učenici iz Delčeva i Severne Makedonije u poseti vršnjacima iz Srednje stručne škole u Pirotu. 3 zlatne medalje za Sašku Sokolov na mitingu za paraatletičare. Marko je poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali... Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Hroniku okruga počinjemo informacijom iz Zavoda za javno zdravlje u Pirotu. Naime, podaci Pirotskog zavoda pokazuju da je od 4. do 7. maja na teritoriji Pirotskog okruga od 346 testiranih na koronavirus laboratorijski potvrđeno 18 osoba. U opštoj bolnici Pirot nema hospitalizovanih od COVID-19. Kumulativne stope potvrđenih slučajeva su u padu na teritoriji celog okruga. Pirot, Dimitrovgrad i Babušnica su u zelenoj zoni, odnosno manje rizik za prenošenje virusa, dok je Bela Palanka u žutoj zoni i tamo je procenjen umeren rizik za prenošenje virusa. Smanjuje se i broj pregleda u COVID ambulantama za odrasle i decu, saopštavaju iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U petak 6. maja raspisan je novi javni poziv za realizaciju mera energetske sanacije namenjen privrednim subjektima. Konkurs je otvoren do 23. maja, a posle njega sledi program predviđen za građane. Grad Pirot prvi u Srbiji raspisao javni konkurs za privredne subjekte u okviru realizacije javnog poziva za dodelu sredstava za finansiranje programa energetske sanacije. Ono što mogu da kažem kao neku ekskluzivnu vest jeste da je Pirot prvi u Srbiji raspisao taj konkurs za privredne subjekte u okviru javnog poziva ministarstva koji podrazumeva sufinansiranje mera energetske efikasnosti u porodičnim kućama i stanovima. Konkurs smo raspisali u petak, traje za privredne subjekte, znači traje 15 dana, zaključno sa 23. majem. Nakon toga će komisija koja je obrazovala gradsko veće rangirati pristigle prijave privrednih subjekata, formirati, znači, te liste koje će biti sastavni deo konkursne dokumentacije koja će nakon toga uslediti. To je najvažnije za naše građane. Ovo je konkurs za privredne subjekte, a ne za građane. Nakon njega, znači, dolazi taj konkurs za građanstvo na kome će oni da apliciraju, a sastavni deo tog konkursa bit će i ti te liste sa privrednim subjektima koje tek treba sada da izaberemo. Posle ovoga sledi konkurs namenjen građanima, kaže Ivković. Razlog zbog kog smo žurili da raspišemo konkurs je da bi dali više vremena učesnicima za završetak radova, dodaje Ivković. Postoji, znači, velika zainteresovanost privrednih subjekata u zavisnosti od oblasti, tradicionalno. Prošle godine najveće je bila interesovanje za ugradnju stolarije i za ugradnju kotlova i ove dve oblasti se isto i ove godine sufinansiraju. Također postoji veliko interesovanje privrednih subjekata, postoji interesovanje za one mere koje se sada prvi put
uvode, to su mere poput ugradnje toplotnih pumpi, izolacije tavanica, zidova, tako da mislimo da će biti odziv privrednih subjekata zadovoljavajući, to je da će naši građani imati prilike da biraju između više njih kada formiraju svoju ponudu prema nama. Za sprovođenje ovog konkursa izdvaja se oko 60 miliona dinara, od kojih 30 miliona obezbeđuje nadležno ministarstvo, kaže Ivković. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu organizuje sajam obrazovanja i profesionalne orijentacije koji će biti održan 13. maja u hali Kej. Učenicima završnih razreda osnovnih škola će biti predstavljeni obrazovni profili svih srednjih škola iz Pirotskog okruga. Također, sajam će biti namijenjen i učenicima završnih razreda srednjih škola koji planiraju dalji nastavak školovanja. Predstavit će se i visokoškolske ustanove iz Pirota i Niša. Sajam je od 11 do 15 sati. Danas se nizom manifestacija širom Srbije obeležava Dan pobjede nad fašizmom i Dan Evrope. U Pirotu je obeležavanje Dana pobjede organizovao Pirotski besmrtni puk. 9. maja 1945. godine kapitulacijom Nemačke okončen je drugi svjetski rat u Evropi i 9. maj se od tada obeležava kao Dan pobjede. U Pirotu je Dan pobjede nad fašizmom obeležen manifestacijom Prvi marš besmrtnog puka Pirot u organizaciji Pirotskog besmrtnog puka. Centralna svečanost organizovana je na Kaleu polaganjem venaca i cveća na spomenike Miloradu Mančiću Lukanjcu i Dragoljubu Milenkoviću Grci. Poštu palim borcima i svim stradalima u Drugom svjetskom ratu odale su delegacije Besmrtnog puka, Subnora, Udruženje vojnih penzionera, Rezervnih vojnih starešina, Gradske organizacije Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 2020. godine. Pirotski kraj dao je veliki doprinos u borbi za slobodu, rekao je u obraćanju prisutnima istoričar Miša Anđelković, stručni saradnik Muzeja žrtava genocida. Neka žrtve Pirotskog kraja nikada ne budu zaboravljene, ni vojne, ni civilne. Nama kao potomcima naših predaka koji su vodili borbe za slobodu pripada sveta dužnost čuvanja sećanja na dane borbe za oslobođenje. Slava svim znanim i neznanim junacima palim u borbi protiv fašizma. Na ovaj način čuvamo kulturu sećanja na sve koji su dali živote i borili se u svim oslobodilačkim i odbrambenim ratovima od 1912. godine do 1999. godine, istakao je u obraćanju Milan Stojanović, koordinator Besmrtnog puka Pirot. Danas se sećamo naših predaka, ne samo ljudi koji su poginuli u Drugom svjetskom ratu, već sećamo se svih predaka naših Piroćanaca, pripadnika 3. pešadijskog puka, 22. divizije, 8. 10. 12. srpske brigade, ali sećamo se ljudi koji su branili ovaj grad od NATO agresije 1999. 4. motorizovane brigade vojske Jugoslavije. Sećamo se nas, ratnih drugova, Piroćanaca, pripadnika Niškog korpusa, Prištinskog korpusa, veterana i vitezova Drugog kosovskog boja. Nećemo da zaboravimo nikad i ljude koji su nosili uniformu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, posebne jedinice policije, i pripadnici tog ministarstva su dali veliki doprinos za odbranu otadžbe. Pored Dana pobjede, 9. maj se slavi kao Dan Evrope koji se obeležava kao sećanje na objavljivanje Šumanove deklaracije. Ovaj važan dokument koji nosi ime po tadašnjem ministru spoljnih poslova Francuske objavljen je 1950. godine i predstavljao je osnovu izgradnje Ujedinjene Evrope, pa samim tim i Evropske unije. Naredne minute hronike posvećujemo obrazovanju. Učenica 8. razreda osnovne škole Vukarađić Andreja Kostić na republičkom takmičenju iz francuskog jezika osvojila je prvo mesto kao nagradu, dobila je boravak u Francuskoj. Učenice Sofija Jordanović, Helena Jovanović i Mila Petrović su ušle u uži krug i plasirale se na usmeni deo takmičenja. Mentor učenice je profesorka Miljana Jordanović. U narednim minutima vreme je za gosta hronike, pričamo o Festivalu internacionalnog studentskog teatra.
festival internacionalnog studentskog teatra u našem gradu, četiri grada u Srbiji, tako da, eto, privilegovani smo u odnosu na mnogi drugi. To je povod što je naša i vaša gošća ovog jutra, Jovana Živković, portparolka festivala internacionalnog studentskog teatra FIST. Jovana, rekao bih da ima i simbolike FIST kao pesnica, borba protiv straha, interesantna i tema i dešavanje u Pirotu. Dobar dan i hvala vam što ste me danas ugostili da pričamo malo o festivalu. Ja sam u pripremi za razgovor rekao čime smo ovo zaslužili, mislim, mi Pirot kao grad, da budemo vaši domaćini. Pa evo, već 17. put po redu održavamo festival, međutim ovo je prvi put da će se festival zapravo desiti van prestonice. Tako da, s obzirom da Fakultet dramskih umjetnosti ima već saradnju sa gradom Pirotom, mi smo odlučili da tu saradnju i produžimo i da nekako nastavimo te dobre odnose da održavamo. I onda smo odlučili da FIST dođe u Pirot. Tri programa i svaki interesantan na svoj način. Da krenemo od izložbe. Interaktivne izložbe u pitanju. Studenti sa Univerziteta umjetnosti su učestvovali na konkursu i slali svoje radove, a tema same izložbe jeste strah od povezivanja među mladima i strah od usamljenosti. Koliko je to ozbiljna tema, obično ljudi ne razmišljaju u tom pravcu, ali čim ste se vi odlučili, pretpostavljam da su i ozbiljne studije rađene, istraživanja, da se to predelite za to, sve veća otuđenost, ljudi sve manje razgovaraju, plus ova korona u prethodne dve godine, da. Sve to je, čini mi se, poremetilo stvari. Pa da, FIST festival od svog osnivanja zapravo prati goruće teme, da tako kažem, i ove godine krovna tema je fobofobija, odnosno strah od straha ili ti strah od fobije. Tako da smo mi odlučili da se bavimo strahom kao pokretačom promjena, a ne strahom koji paralizuje i koči. I zapravo, kao što ste i rekli, zbog pandemije koju smo svjedočili u prethodne dve godine, nekako smo se plašili i dodira i bolesti i svega što s to ide, ali eto, sada bez straha idemo po Srbiji u našem karavanu, pa vidjet ćemo. Tema je svakako relevantna i svima bitna. Dobro, ja verujem da će vas Pirot bez straha primiti u zagrljaj, onako iskreno domaćinski. Prvog dana predstava, programi su besplatni, da odmah to kažemo, dođite, ovo je poziv da vidite mlade, talentovane ljude, večeras predstava Paklena noć Akademije umjetnosti iz Novog Sada. Tako je, večeras u 20 časova ovdje na trgu ispred Doma kulture igraće se predstava Paklena noć. Tako da pozivam sve gledaoce da dođu, ulaz je besplatan kao što ste već rekli, a predstava je zaista odlična. Koliko sam shvatio, i internacionalni karakter, 10. je studenti Nacionalne akademije za film i teatar iz Sofije dolaze u gost. Da, igra se predstava Predah, opet u 20 časova, isto na našem putujućem karavanu, ispred Doma kulture, opet besplatan ulaz i opet svi zainteresovani mogu da dođu i da vide kako to akademija iz Bugarske radi. I samo za kraj da kažemo, mislili ste na sve, mi imamo jedno odeljenje u gimnaziji za nadarene učenike koji su odlučili da krenu vašim stopama, oni su, čitam ovdje, volonteri, i za njih će to biti jedno, pretpostavljam, novo iskustvo. Hoće, mi smo sinoć imali i uživo sastanak sa njima i svi su predivni, vrlo su raspoloženi za rad. Također, pored tog odeljenja imamo i drugo odeljenje iz gimnazije koje su se prijavile, tako da je odziv zaista bio veliki i mnogo su nam pomogli malo da upoznamo grad, pokazali su nam i neke znamenitosti, tako da vrlo smo srećni što imamo tako ažurne mlade ljude sa nama u timu. Jovana, još jednom hvala na ovom gostovanju, vidimo se večeras na trgu od 20 sati kada je predstava, a naša ekipa, poštovani gledalci, već u Pirotskoj gimnaziji nastavljamo priču o ovoj temi. Kolega Ranđeloviću, da li se čujemo?
Čujemo se, Boro, dobro jutro tebi i našim gledalcima iz Pirotske gimnazije i odavde nastavljamo priču o ovogodišnjem festivalu internacionalnog studentskog teatra, program danas i sutra i u Pirotu, kako je maločas najavila i tvoja sagovornica. U narednim minutima razgovaram sa direktorkom Pirotske gimnazije Ivanom Kostadinović, direktorka učenici prve generacije odeljenja đaka sa posebnim sposobnostima za audio i scensko vizuelne umetnosti bit će uključeni u ovaj festival. Na koji način? Tako je. Odeljenje, specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenski i audio-vizualne umetnosti, prvo dva, uključeno je u ceo ovaj program, u FIST. Oni su od samog početka, od organizacije još iz Beograda, u kontaktu sa Anom Najkić i Jovanom, sa studentkinjama koje vode ceo ovaj program, dogovaraju se i danas i sutra su angažovani celog dana kao volonteri, saradnici i učesnici radionice i cele te organizacije. Tema, i sami znate, jeste fobofobija, odnosno strah od straha. Veoma je važno što, eto, već imamo situaciju da prve godine, od kako imamo ovo odeljenje, prvi razred se uključuje u ovako jedan ozbiljan projekat, to je odlična promocija za odeljenje, za školu naravno, i prosto negde gimnaziji pripada učešće u jednom takvom programu. Znate da gimnazija preko grada, Doma kulture i Fakulteta dramskih umetnosti je deo celog tog ugovora i sporazuma o saradnji. Eto, prva prilika da se pokažemo u pravom svetlu. Gimnazija kao škola koja godinama nedri intelektualce ovog grada zaista ima zadovoljstvo i čast, ali i obavezu da učestvuje u ovakvoj jednoj manifestaciji. I još da kažem, pored ovog odeljenja koje je skoro celo uključeno u radionice, u volonterstvo, u saradništvo, uključeni su i učenici drugog i trećeg razreda kao volonteri iz društveno-jezičkog smera, iz bilingvalnog odeljenja. Oni će učestvovati u radionicama koje su u večernjim satima. Koliko je, veoma je značajno, rekli ste sada i sami za ove učenike, posebno ovog odeljenja koje se negde i bavi time i njihove sposobnosti su usmerene na scensku i audio-vizualnu umetnost, oni već obilaze institucije ne samo u gradu, nego i u prestonici, nedavno su bili i na Fakultetu dramskih umetnosti. Tako je, oni su se posle tog povratka sa Fakulteta dramskih umetnosti iz Beograda preporodili. Mislim da su tamo zapravo shvatili pravu suštinu toga zbog čega su upisali ovaj smer i većina njih čime će se baviti u životu sutra, i mislim da će im ovo biti dobra prilika da na jedan praktičan način vide, osete, rade ono što uče na stručnim predmetima audio-vizualne i scenske umetnosti. Hoće li im za to, za stručne predmete, pretpostavljam, značiti i bina koja će za mesec dana se planira da bude završena za dalju nastavu? Sigurno, mi se veoma radujemo, to nam je tu u komšiluku i prosto koristit će i za probe, za vežbe i naravno za premijere kada budu spremali svoje predstave. Inače, pripremamo sa njima da na jesen predstave to odeljenje, svoj prvi projekat, prva generacija ovog odeljenja, svoj prvi projekat bit će predstavljeno ne samo školi, nego i gradu u celini. Da, lepe vesti i od pre nekoliko dana i to sa republičkog takmičenja iz matematike. Petar Popović, vaš učenik, je i tekako zapažen rezultat ostvario na ovom takmičenju. Tako je, u subotu je u Šapcu održano republičko takmičenje iz matematike. Učenik Petar Popović, učenik 3.5 specijalizovanog odeljenja za računarstvo i informatiku, je osvojio drugu nagradu. To je veliki uspeh za našu školu i eto, nastavlja se tradicija uspeha naših učenika na republičkim takmičenjima iz matematike i iz drugih predmeta. Juče je takođe održano okružno takmičenje iz biologije u našoj školi. 10 učenika se plasiralo za republičko takmičenje koje će biti održano u Novom Sadu 29. maja. Sledeće nedelje, dakle, od 13. sledećeg vikenda, od 13. do 15. maja, biće održana republička takmičenja iz istorije, iz geografije, iz jezičke kulture, iz fizike, gde takođe učestvuje Petar Popović, Janko Stefanović, deo ekipe ovih učenika koji su učestvovali na takmičenju iz matematike. 28. i 29. maja su republička takmičenja iz biologije i književna olimpijada u Sremskim Karlovcima, tako da nas očekuju, kako ja to volim da kažem, zlatni vikendi i lepi uspesi, lepi rezultati naših učenika i profesora. Hvala mnogo na svim ovim informacijama i da dodam samo još to da je učenica Pirotske gimnazije Emilija Nikolić proteklih 7 dana bila na institutu CERN, o tome detaljnije u našem informativnom programu.
nastavku Hronike pričamo o školama, tačnije o superškolama. Naime, srednja stručna škola uključena je u program superškole koje realizuje regionalna organizacija za saradnju mladih Rajko. Partner na projektu u Pirotskoj školi je srednja škola Metodi Mitevski Brico iz Delčeva i Severne Makedonije. U sklopu projekta učenici iz ovog grada tokom ove nedelje borave u Pirotu. Edukativne radionice o različitim temama znače učenicima iz Pirota i Delčeva. Ova razmena je nešto što site nas ne zbližuva, iako smo različni, da se ga uvidime našite sličnosti i razlike. Srednjoškolci iz dve države upoznali su se pre nekoliko nedelja, kada su đaci iz Pirota boravili u Severnoj Makedoniji u poseti vršnjacima. Bili smo kod njih u školi, radili smo rešavanje konflikta, kako se može da rešimo rečima, da ne dođe do problema. U Pirotskoj školi nastavak edukacije iz oblasti interkulturalizma, o identitetu i drugim temama. Gosti će imati priliku da saznaju više i o istoriji i tradiciji ovog kraja. Včera prošetavme niz gradot, gradot je preubav. Во Удешевини сме и се надеваме дека ќе научиме многу нови работи. Да упознају наша култура, наш идентитет и то не ќе бити само неки туристички обиласци, него ќе тоа бити едукативни обиласци кроз упоредживање и тако дали, наравно, превенствено едно дружење. Дружење од упознавање не престаје, захвалјујќи и модерним технологијама, а ѓаци се надају да ќе ова пријателство трајати дуго. Стекавме многу доживотни пријателства кои ќе останат и се повеќе и повеќе и се надеваме дека пак ќе ги посетиме. Јако ми значи овој проект, ќе сме стекли нови пријатели за цел живот. Нова пријателство и разбијање предрасуда су и неки од основних циљева проекта. Prijateljstvo na našim prostorima, svi znamo kakva je bila naša istorija, tako da došlo se na ideju da eto preko omladinskih razmena, odnosno razmena škola i učenika, gradimo našu bolju budućnost. Razmena tuka dava signal da kako bide nešto posebno, da kako veke se mnogo dobro poznavati. Bevme toplo pričekani od našite kolegi. Gostima posle dobrodošlice i pokloni domaćina proizvodi kompanije Tigar AD. Projekat je deo programa Super škole koji u saradnji sa GIZ-om realizuje regionalna organizacija za saradnju mladih. Kao značajno ističu mogućnost da mladi na ovaj način nauče više o regionalnoj saradnji. Program Super škole je prvi ikada koji se organizuje na ovom nivou između Jelti srednjih škola na Zapadnom Balkanu. Da najavim da će ovo drugi ciklus Super škola otvoriti sad na jesen, Jelti sa još većim brojem škola iz Srbije i sa Zapadnog Balkana koje ćemo podržavati. Također, nastavit ćemo i da podržavamo neke od ovih partnerstva koje se pokažu kao najbolja. Srednja stručna škola iz Pirota jedna je od 18 škola iz Srbije uključenih u aktuelni ciklus programa. Otvaranje izložbe crteža i grafike, retrospektiva opusa između prirode i arhitekture, umetnice iz Beograda Nadežde Markovski je sutra u galeriji Čedomir Krstić. Pored 8 samostalnih izložbi u zemlji i inostranstvu, učestvovala je na više od 70 kolektivnih izložbi, bijenala i trijenala u Srbiji i inostranstvu. Otvaranje izložbe zakazano je za 19 sati i 30 minuta. Kao i svakog ponedjeljka pričamo dosta i o sportu. Naime, u Jesolu u Italiji održan je veliki Grand Prix meeting za paraatletičare. Piroćanka Saška Sokolov je osvojila 3 zlatne medalje, a u redovnoj rubrici Sportski vikend govorimo i o basketu 3x3, fudbalu i rukometu. U Beogradu su danas počele pripreme ženske odbojkaške reprezentacije Srbije za takmičenje u Svetskoj ligi nacija. Na spisku selektora Italijana Daniela Santarelija među 23 igračice i Piroćanka Mila Đorđević iz Crvene zvezde. Svetska liga nacija četvrta po redu biće odigrana od 31. maja do 17. jula, a Mila Đorđević će na ovim pripremama pokušati da izbori mesto u reprezentaciji i učestvuje na ovom velikom takmičenju kao i u prethodne dve sezone. U Jesolu u Italiji održan je minulog vikenda Grand Prix meeting za paraatletičare. Piroćanka Saška Sokolov osvojila je 3 zlatne medalje. Pobedila je u bacanju koplja sa rezultatom 38 metara 52 santimetra. U trci na 100 metara pobedila je u svojoj kategoriji T46 sa rezultatom 12 sekundi 81 stotinka.
Saška Sokolov je posljednjeg dana takmičenja osvojila zlatnu medalju i u trci na 200 metara. Sa 3 zlatne medalje bila je jedna od najuspešnijih učesnica ovog Grand Prix-a. Seriju dobrih igara i pobjeda futboleri Radničkog nastavili su na gostovanju u Negotinu. Pobedili su domaći Hajduk Veljko sa 2-1. Oba gola za naš tim postigo je Mita Radivojević. U narednom kolu Radnički u Pirotu dočekuje imenjaka iz Svilajnca. Basket ekipa Pirot 3x3 na drugom turniru Roda Basket Lige Srbije održan u Kragujevcu osvojila je drugo mesto. Naši basketaši su u izuzetno zbudljivom finalu posle produžetka poraženi od ekipe Troja rezultatom 21-19, u regularnom toku bilo je 19-19. Treće mesto pripalo je mladoj reprezentaciji Srbije do 23 godine koja se priprema za predstojeća velika takmičenja. Za reprezentaciju Srbije do 23 godine igrao je i Piroćanac Dimitrije Đorđević. U 25. kolu zone Istok jedinstvo je na gostovanju u Bogovini poraženo od ekipe BSK sa 4-2. Golove za naš tim postigli su Branković i Ivković. Zvezda iz Blata i u Knjaževcu poražena od ekipe OFK Knjaz sa 1-0. U posljednjem kolu regularnog dela prvenstva prve lige Istog grupa B omladinski rukometni klub Pirot je savladao ekipu Rtanj iz Boljevca sa 34-30, poluvreme 17-14. Najefikasniji u našem timu bio je Mišel Gogov sa 8 golova. U pretposljednjem kolu treće lige Istog klub malog fudbala Pirot je savladao ekipu Radnika iz Surdulice sa 8-2. 4 gola postigao je Simonov, 2 Jončića, po 1 Ristić i Pešić. A od ostalih sportskih tema izdvajamo pirotske rukometašice i meče između Rajka Mitića i Tanaska Rajića. Naime, idućeg vikenda završava se prvenstvo Super B lige za rukometašice, a ženski rukometni klub Pirot odavno izgubio sve šanse da izbori opstanak. Na oproštaju od svojih navijača u ovoj sezoni, naše devojke poražene su od lidera prvenstva ekipe Kikinde. Rukometašice Pirota časno su se oprostile od svojih navijača u ovoj sezoni Super B lige. U pretposljednjem kolu ugostile su lidera prvenstva ekipu Kikinde, pružile solidan otpor, ali su gošće opravdale ulogu favorita i ubedljivo slavile rezultatom 45-28, poluvreme 24-14. U gostujućem timu najviše je pokazala Teodora Đukićin, postigla je 10 golova i proglašena za igračicu utakmice. Čestitam protivnicama na fair i korektnoj igri, mi smo naš cilj ostvarile, ulazak super, a ostalo nam još poslednje kolo protiv Pančeva da podigramo taj pehar i potvrdimo, oberemo titul. Slađana Latinović je postigla 8, a Nevena Babić 7 golova. Kikinda u poslednjem kolu treba da overi prvo mesto i vizu za elitu. Pa, kao što kažete, došli smo kao favoriti, to smo i pokazali na terenu, odigralo se devojke koje su igrale, odigrale su maksimalno, dali su svoj trud i to je to. Za dalje, naredno kolo nije još titula, mi moramo da overimo pobedom da bi bili prvi, ali se nadamo i tome i kao prvi da uđemo u Arkus ligu. Ženski rukometni klub Pirot znatno oslabljen u ovom meču. U Simonu Tančić, Ivanu Savić i Jovana Jovanović igrala su praktično samo deca iz kadetske selekcije. Deca se nisu uplašila favorita. Na dobre igre Branke Stojanović, Mile Potić, Anje Spasić, Andrijane Ranđelović već smo navikli. Ovoga puta istakle su se dve najmlađe, Svetlana Filipović i posebno Jana Rančić, koja je sa 6 golova bila najefikasnija u našem timu. Protivnice su bile jake, ali borile smo se i dale smo sve od sebe. Koliko si zadovoljna tvojim igrama, sve češće si na parketu, stigli su i golovi. Pa mojom igrom sam ovom utakmicom prezadovoljna i minutažom celu utakmicu sam igrala. Sva borimo se svaki put iz utakmice u utakmicu i zadovoljna sam mojim iskustvom na terenu za sada. Sve češće dobijaš te minute, kakav je osjećaj, ti si jedna od najmlađih u timu, imate od koga da učite? Pa predivan je osjećaj kada sam tu sa starijim sa igračicama. Meni najlepši trenutak na utakmici, ona asistencija za Janu na pivotu, hoće li još biti takvih lopta? Pa nadam se da hoće. Nama je cilj bilo da što više mlađih igračica uđe u igru, što su, evo, kao što ste videli, Jana, Ceca, to opravdale na najbolji mogući način. One će biti nosioci sledeće sezone u prvoj ligi, tako da je za njih to jedno veliko iskustvo. I nadam se da će to opravdati u prvoj ligi i biti jedne od glavnih igračica.
Ženski rukometni klub Pirot će u narednoj sezoni igrati u nižem rangu takmičenja. U posljednjem kolu Super B lige pirotske rukometašice narednog vikenda gostuju ekipi Prijepolja, protiv koje su zabeležile jedinu pobedu u ovom prvenstvu. Iako su u potpunosti nadigrali ekipu Rajka Mitića iz Bele Palanke, fudbaleri Tanaska Rajića nisu uspjeli da zabeleže pobedu u 25. kolu zone Istok. Okružni derbi završen je bez golova. Na utakmici Tanaska Rajić, Rajko Mitić, po ko zna koji put, uverili smo se u to koliko fudbal može da bude nepravedan. Domaćin je imao 5-6 stopostotnih prilika, ali je meč završen bez golova. Gosti, silno motivisani u ovom meču, odigrali su odlično. Šteta što takvu motivaciju nisu imali i pre mjesec dana u duelu sa Dunavom iz Prahova. Ali dobro, to je neka druga tema. Prvu priliku na utakmici imali su gosti preko Uroša Đurića. Na drugoj strani dve sjajne prilike, najpre za Mančića, a posle i Nikolića. Iz prvog dela beležimo i pokušaj Mladenovića. U nastavku kanonada Topđija, ali ovoga puta bez rezultata. Prvo je stopostotnu priliku imao Pejčić. Nešto kasnije Filipović nije bio precizan. Petrović je uzdrmao prečku u 67. minutu, a nekoliko minuta kasnije štoper Pejčić stativu. Bilo je još nekoliko prilika za domaći tim, ali lopta jednostavno nije htela u mrežu. Ostalo je Tanasko Rajić, Rajko Mitić 0-0. Posle pobede Dunavu, Babušnici, pirotski zonaš sada zostaje 5 bodova iza lidera prvenstva ekipe iz Prahova. Ja prvo moram da čestitam svojim igračima na današnjoj borbi, zalaganju, kao i sve utakmice pre ove. Lepo ste rekli, imali smo igru, imali smo ove šanse, stvarali smo 3 ili 4 zicera. Kad ne date go, obično tako bude. A ekipa Bele Palanke je bila baš danas dosta agresivna. Želela je dobar rezultat, ostvarila je. Ali ja ponovo ponavljam, apsolutno ne mogu zameriti ništa, znači mojim igračima, jer vi ste svedoci koliko vremena mi igramo pod jednim velikim pritiskom. Plašili smo se da ćemo jednog trenutka i pokleknuti, međutim nema veze. Svaka čas idemo fair i korektno kao što smo do sada igrali do kraja prvenstva i trudit ćemo se da osvojimo što više bodova moguće. Ovo je jedan veliki uspjeh u ovom klubu, ja to kažem, iako nije kraj prvenstva, ali eto, gledat ćemo da osvojimo što je više moguće bodova na kraju. U narednom kolu fudbalski klub Tanasko Rajić igra u Kladovu s ekipom Đerdapa. A posle sporta jedna servisna informacija. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša sutra organizuju novu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 15 sati. Ovim informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Mi se ponovo vidimo u Dnevniku u 20 sati i 30 minuta, a emisija Sportsko srce autora i voditelja kolege Borivoja Petrovića na našem programu u 21 sat. Doviđenja.